Atletski klub Sarajevo okončao je još jednu uspješnu takmičarsku sezonu. O rezultatima i planovima za budućnost ovog sportskog kolektiva razgovaramo sa Vahidom Kozić, direktoricom Atletskog kluba Sarajevo, i Nerminom Štitkovcem, atletičarem. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. Gospođo Kozić, što je to što je Atletski klub Sarajevo uradio u ovoj sezoni i u suštini koliko ste zadovoljni? Pa kao što ste rekli, posljednju sezonu smo ocijenili kao najuspješniju u posljednjoj deceniji. Pa usporedbi sa recimo 2009. godinom kada smo imali 13 seniorskih reprezentativaca, ova godina je također bila jedna od najuspješnijih. Možemo se pohvaliti sa 7 seniorskih titula prvaka Bosne i Hercegovine. Možemo se pohvaliti sa prvacima BiH u ženskoj konkurenciji, seniorskim prvacima. I imamo 2 nastupa naših mladih atletičara na svjetskom prvenstvu i na europskom prvenstvu, kao i 2 medalje sa balkanskog prvenstva našeg Nermina Štitkovca i Farsa Ibrahim Pašića u štafeti u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Evo, dakle, spominjete neke rezultate. Međutim, na koje ste rezultate nekako posebno ponosni? Sigurno da se izdvaja titula ekipnog prvaka Bosne i Hercegovine u ženskoj konkurenciji, gdje ste prekinuli dominaciju ekipe Borac iz Banja Luke. Pa evo, u pravu ste. Posebno drago nam je, znači, što su naše djevojke napokon postale prvakinje BiH. Dugo godina mi radimo na tome i gradimo jedan tim koji je, recimo, u protekloj 2017. godini osvojio sve titule prvaka BiH osim seniorske. Tako da smo ovu 2018. zaista krunisali jednom nama dragom pobjedom, ekipnim prvacima, i djevojke su to stvarno zaslužile. Treba reći, dakle, da i na međunarodnoj sceni imate svoje takmičare. Jedan od njih je Nermin. Nermine, vi ste bacač kugle i diska, učestvovali ste na svjetskom prvenstvu. Kakve iskustva nosite? Pa na svjetskom prvenstvu u Nairobi u Keniji 2017. godine sam zauzeo 5. mjesto u bacanju kugle i 12. mjesto u bacanju diska. Kako je bila organizacija? Organizacija je bila uspješna. Stadion je bio dobar, navijači su bili. Bilo je oko 100.000 navijača. Nikada niste imali priliku, je li tako, nastupiti pred 100.000 navijača. Kakav je to osjećaj? Je li bilo treme? Da, bilo je treme. To je bilo moje prvo svjetsko prvenstvo i prvo veće takmičenje. Imali ste hitac od 21 metar. Međutim, šta se dešavalo? U zadnjoj seriji, u 6. hitu, sam imao dobar hitac preko 21 metar i, nažalost, prestupio sam. Dakle, mogli ste postati svjetski prvak? Da. Na balkanskom prvenstvu osvojili ste bronzanu medalju. Koliko je bila teška konkurencija? Bronzanu medalju sam osvojio u ovoj godini 2018. u Istanbulu na balkanskom prvenstvu, pa konkurencija je bila prilično teška. Koliko ste se dugo spremali za to balkansko prvenstvo? Pa prilično kratko. Pretpostavljam da tokom cijele godine pripreme traju, međutim, kako se takmičenje bliži, da li se intenzitet treninga povećava ili... Da, kako se takmičenje bliži, više se radi bacanje, mislim, prije svega. Gospođo Kozić, Atletski klub Sarajevo, dakle, u protekloj godini imao je 7 pojedinačnih prvaka Bosne i Hercegovine u seniorskoj kategoriji. To je zaista sjajan rezultat. Međutim, sigurno da velike zasluge pripadaju i trenerima. Pa, normalno da su treneri okosnica, znači, svakog kluba. I naš klub se može pohvaliti da je napravio jednu kombinaciju iskustva, znanja i mladih trenera. Dosta mladih trenera gdje se trudimo da ih i obrazujemo, koji rade u našoj atletskoj školi. A također imamo iskusnih trenera poput Kasima Pecikoze, našeg proslavljenog trenera dugoprugaša, Mensura Vrćića, profesora na Fakultetu sporta i tjelesnog odgoja, Mehmeda Lokmića, trenera, više državnih seniorskih rekordera i ostalih trenera koji su tu ili angažovani dio vremena, volonterski. Svi se trudimo. To je sjajno da mladi atletičari imaju od koga učiti. U klubu, dakle, kao što ste spomenuli, imate i atletsku školu. Koliko imate članova i u suštini koji je to uzrast?
Dosta u zadnjih 5 godina radimo na masovnosti atletike i na popularizaciji, što je naš osnovni cilj kao kluba, da popularizujemo atletiku jer je kraljica sportova. Imamo dosta razvijenu školu, djelujemo na tri lokacije, to su naša glavna lokacija na stadionu Koševo, zatim imamo jednu sekciju na Dobrinji i sekciju u Hadžićima. Broji oko 300 članova, stalnih 300 članova. U ovoj godini kroz našu školu je prošlo oko 600 članova. Znači, dosta od njih se zadrži. Onda možemo reći koliko je atletika popularna među omladinom? Možemo reći da je dosta popularna, međutim, još se mora raditi na popularizaciji, a u tom smislu mi imamo jedno prelijepo takmičenje koje organizujemo, to je naša dječja višeboj liga, u kojoj imamo i goste iz drugih gradova koji učestvuju i tu pružamo priliku našoj djeci da se druže i kroz interesantan program da iskuse sve discipline u atletici. Nermine, vi ste jedan od najperspektivnijih sportista Atletskog kluba Sarajevo. Iza vas su brojni uspjesi i rezultati. Između ostalog, vi ste rekorder u bacanju kugle za mlade juniore prošle godine. Kažete mi koliko rada i odricanja stoji iza ovakvih rezultata? Rada stoji mnogo. Treniram prilično dugo. Otkad trenirate? Koliko dugo trenirate? Kako izgleda jedan vaš dan? Moj dan izgleda, ustanem negdje ujutro oko 7 sati, idem u školu. Kad završim školu, oko negdje 2 sata popodne, onda odlazim na trening i poslije treninga kući, naravno. Koliko u školi imaju razumijevanja za vaše obaveze? Imaju prilično dosta razumijevanja i zahvalan sam im na to. Izađu u sustret. Da. Gospođo Kozić, u proteklim godinama borite se još uvijek sa infrastrukturnim problemima, prije svega sa nedostatkom kvalitetne atletske staze. Dokle se tu došlo? Mi smo prije 2 godine sprovali jedan veliki infrastrukturni projekat, to je obnova atletske staze na atletskom poligonu. U tom smislu imali smo podršku Svjetske federacije, Atletskog saveza BiH i donekle naših lokalnih vlasti. Međutim, problem sarajevske atletike generalno je nedostatak prave atletske staze na kojem bi se mogla održavati veća takmičenja. Što znači da vi sada ne možete organizovati neka veća i značajnija takmičenja? Da, jedina staza koja je u Sarajevu imala certifikat za veće takmičenje tipa Balkanijade ili klubskih prvenstava Evrope itd. je staza na Koševu. Međutim, ta staza je već duže vremena neupotrebljiva. Možemo reći lošim korištenjem ljudi koji upravljaju tim stadionom. Nije se pazilo na atletsku stazu, tako da ona više nije upotrebljiva za takmičenje. Postoji li podrška nekih nivoa vlasti? Kakav je odnos prema atletici kao kraljici sportova? Generalno možemo reći da je atletika što se tiče podrške, neke sistemske podrške ove države, veoma zanemarena. Mnogi su problemi s kojima se bore čak i vrhunski atletičari. Neki su primjeri, na primjer, da federalna vlada ili federalno ministarstvo imaju uredbe o nagrađivanju atletičara, međutim, to su tako visoki standardi koje trebaju da ispune, da je skoro pa nemoguće ispuniti te standarde. Možemo reći za primjer da bi Amel Tuka dobio nagradu za državni rekord, morao bi oboriti svjetski rekord na svjetskom prvenstvu, recimo. Evo, kada govorite o problemima, trenutno ono što je aktualno, vi ste razočarani postupkom Atletskog saveza Bosne i Hercegovine kada je u pitanju dodjela nagrada za najuspješnije atletičare. O čemu se tačno radi? Radi se o zapravo dodjeli nagrada za 2017. godinu. Koja se nedavno. Nažalost, da, nagrade se dodjeluju na redovnoj izvještajnoj skupštini koja je tek održana ove godine za 2017. godinu. Mi nismo mogli da prešutimo, zapravo kao što jesmo, razočarani smo. Ne samo da je naša atletičarka Lisa Bečić izostavljena sa spiska zaslužnih atletičara, jer je ona stvarno te godine bila najbolja atletičarka, najviše poena je donijela na timskom evropskom prvenstvu, znači najviše doprinijela uspjehu reprezentacije, ali također smo razočarani da
Atletski savez još uvijek nema jasne tačne kriterije jasne za određivanje. Tako da u neku ruku, mislim, ovo je jedan poziv da se svi uključimo, jer smo članovi našeg kluba, su isto tako članovi upravnog odbora, da se svi uključimo, da ti kriteriji budu doneseni od naše krovne kuće koja mora pasti svoje atletičare, jer naredne godine je timsko evropsko prvenstvo druga liga i svi kvalitetni atletičari zaista trebaju ove reprezentacije. Nadamo se da će situacija naredne godine biti bolja i da će se dodjeljivati nagrade shodno rezultatima. Nermin, naredne godine vas također očekuju mnogo takmičenja. Velika očekivanja su od vas. Međutim, šta je ono što vi očekujete i što obećavate? Pa u narednoj godini očekuje evropsko prvenstvo u Švedskoj. To je kruna sezone će biti, a sezonu počinjem sada u dvorani. Krajem decembra ću imati prvo takmičenje, pa onda ću imati ovdje u bližim dvoranama kao što je Beograd ili Zagreb. Onda me očekuje dvoransko prvenstvo u Istanbul u februaru i onda ide ljetni dio sezone. Međutim, malo prije smo se u pripremi za ovaj razgovor, rekli ste mi da očekujete ulazak u prvih osam što se tiče evropskog prvenstva. Pa da, to je želja moja da uđem među prvi, u veliko finale među osam i pa čak možda i bude i medalja. Vidjet ćemo, gospođo Kodić, evo da zaokružimo cijelu priču. Kažite mi kakvi su ciljevi i ambicije za narednu sezonu kada govorimo naravno o takmičarskoj sezoni Atletskog kluba Sarajevo. Pa ciljevi su i da dalje unapređujemo uslove za napredovanje naših atletičara, da radimo na promociji atletike kroz našu atletsku školu. A takmičarski ciljevi su nam da stvorimo što bolje uslove za Nermina. To je naš prvi jer nam je on perjanica trenutno i velika perspektiva. Naravno, potrudit ćemo se da održimo našu titulu ekipni prvaka, kao i da ojačamo mušku ekipu koja je bila konkurentna sa ostalim klubovima. Poštovani gosti, mnogo sreći vam želim u nastavku i hvala što ste izdvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala vama. Hvala vama.